Žensku fudbalsku reprezentaciju kadetskoj selekciji do 17 godina u martu očekuju prvi izazovi i UEFA prva liga. U prethodnom periodu održali su i tri kampa za djevojčice i to na Jazu, Grblju i u Tivtu. O ovoj i drugim temama naših mladih fudbalerki Kristina razgovara sa trenerom Ivanom Tatarom i kapitenkom omladinske reprezentacije. Dobro jutro, Kristina. Dobro jutro, Vladane, i od mene. Mi se trenutno nalazimo na fudbalskom terenu u okviru kampa reprezentacije, fudbalske reprezentacije Crne Gore. Sa nama trener Ivan Tatar. Dobro jutro, Ivane, i hvala što ste izdvojili vrijeme za Budilnik. Dobro jutro, hvala vama što ste došli da obavimo intervju. Za početak, nedavno su održani kampovi za djevojčice. Kakvi su utisci i da li ste zadovoljni odzivom? Naravno da smo zadovoljni, pogotovo sa tom najmlađom grupom ispod 15 godina, gdje je bilo u dvije grupe 60-ak djevojčica, a naravno i sa ostalim kampovima, sa kadetkinjama i omladinkama koje se pripremaju za nastavak kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Šta takva vrsta kampova znači za ženski fudbal u Crnoj Gori? Pa prije svega mi na taj način pokušavamo da popularišemo ženski fudbal, da podignemo malo interesovanje djevojčica da se bave fudbalom i naravno da smo to uspjeli jer svakome je drago da dođe da obuče opremu reprezentaciji i da trenira sa djevojkama koje već odavno igraju u reprezentaciji. Šta su planovi za neki naredni period? Spremate se za takmičenje? Pa spremamo se prije svega i već smo imali dvije prijateljske utakmice sa A selekcijom, dvije prijateljske sa kadetskom selekcijom, što su pripreme za konkretno za A selekciju za Ligu nacija koja je novo formirano takmičenje za našu A selekciju i za nastavak kvalifikacija kadetske i omladinske selekcije. Uskoro će biti žrijeb, je li tako? Žrijeb je krajem aprila, nadamo se da će biti povoljan za nas da napravimo opet neki istorijski uspjeh što se nas tiče, jer prošla godina je bila istorijska za nas što se tiče ja selekcije mlađih kategorija. Kako ste bilježili rezultate u posljednjem periodu? Iskreno, veoma smo zadovoljni rezultatima, iako nam je baraž što se tiče ja selekcije izmakao praktično za bod ili dva, ali napravili smo, kao što rekao, historijski uspjeh što se tiče i mlađih kategorija. Kadetkinje su nam prolazile u elitnu rundu, omladinke su bile na korak od prolaza u elitnu rundu i ja selekcija srećom, ne srećom tačnije, nije prošla u A selekciju, u baraž za svjetsko prvenstvo. Više naših reprezentativki igraju u inostranstvu. Koliko to znači za samu reprezentaciju, za iskustva njima generalno u ovom sportu? Pa sve igračice koje su trenutno u inostranstvu, tačnije njih 15-ak. 15-ak kažem jer očekujemo da još neka uskoro potpiše ugovor za neki inostrani klub. Donosi nam mnogo iskustva jer naša liga je praktično liga koja razvija mlade igračice kao što su naše omladinke i kadetkinje i one stiču samopouzdanje kroz našu ligu. A što se tiče igračica iz A selekcije koje su u inostranstvu, donose veliko iskustvo, pogotovo što smo napravili A selekciju mladost i iskustvo, pa one baš ove mlađe igračice postiču da i one prave inostrane karijere i budu poznate kod nas. Koliki je potencijal crnogorskog ženskog fudbala? Pa moram priznati da imamo veliki potencijal. Sad nam je kadetska reprezentacija možda jedna od najtalentovanijih generacija koju smo imali u ženskom fudbalu. Omladinke su također veoma kvalitetne što su pokazale prošle kvalifikacije kad su završile na drugom mjestu posle Hrvatske koja je ispred nas dosta u ženskom fudbalu, ali i u A selekciji pokazuju mlađe igračice da imaju potencijala da naprave neku veliku karijeru. I koji su vaši ciljevi za neki naredni period? Pa cilj nam je prije svega da vidimo da dobijemo što bolje rivale u Ligi nacija, da napravimo dobar rezultat u toj Ligi nacija jer je to novo formirano takmičenje i kroz Ligu nacija lakše možemo doći do nekog play-offa za evropsko prvenstvo. A što se tiče mlađih kategorija, nadamo se da ćemo napraviti dobre rezultate u Bosni i Hercegovini sa kadetkinjama i još možda čak neki veći uspjeh sa omladinkama u Slovačkoj. Ivane, mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vam. A sa nama je i Tanja Malesija, kapitenka omladinske reprezentacije. Tanja, dobro jutro i hvala što ste izdvojila vrijeme za televiziju E.
Dobro jutro, hvala vama. Za početak, vjerujem da sve interesuje zašto si se baš odlučila za fudbal i u kom periodu djetinjstva se to desilo? Pa to se desilo kad sam ja bila vrlo mala i nekako sam tu ljubav stekla uz moga oca. On se bavio fudbalom i dug period, više od pola svog života, i nekako održavao je tu školu fudbala kroz koju sam ja i počela treniram i stekla neke osnovne stvari i jednostavno sam i nastavila tako i tim putem. I sada sam ovdje gdje sam. Kapitenka si, kakav je osjećaj biti kapitenka sa 17 godina i kako se generalno slažete u reprezentaciji? Pa normalno, naravno da je osjećaj nevjerovatan zbog toga što znate da ste nekim vašim trudom tu gdje jeste i da ste stekli tim nekim zalaganjem i odricanjem koji samo sportisti mogu da razumiju. I što se tiče slaganja sa ostalim djevojkama, tu smo svi kao jedna porodica i evo 4-5 godina sam u reprezentaciji i gledam stalno iste djevojke i nekako to prijateljstvo koje imamo ne može da se baš lako ni razdvoji. Kako uspijevaš da uklopiš školske obaveze sa fudbalom? Pa učim u sportskoj gimnaziji, pa pritom imaju profesori dosta razumijevanja i postavljam nekako fudbal za svoj prioritet, pa onda je to i nekako uklapa. A koji su tvoji planovi i možda neke želje za naredni period, za koji klub bi možda voljela da igraš? Pa sad, za sad ostajem ovdje gdje jesam u našoj ligi, iako, kao što je trener rekao, to je neko moje bezbjedno polje gdje mogu da se razvijam, gdje još, mislim da još nisam spremna za neko veće, za neko inostranstvo, za neku veću državu, ali naravno da mi jesu prioriteti i neke ambicije da idem dalje, da ne ostajem ovdje u ovoj ligi. Tanja, mnogo ti hvala na izdvojeno vremenu. Hvala vam. Toliko od ekipe sa terena, jedna lijepa sportska priča od nas. Studio.